Bridges Team već godinama predstavlja Srbiju i Elektrotehnički fakultet u Beogradu na najvećem svetskom IEEE takmičenju iz oblasti energetske elektronike i efikasnosti. Na tom takmičenju svake godine osvajamo jedno od prva tri mesta. Tim se sastoji od studenata osnovnih studija sa gotovo svih smerova, a mentor tima i asistenca našeg fakulteta Aleksandar Milić. Na ETF-u nam je na raspolaganje stavljena laboratorija za digitalno upravljanje energetskim pretvaračima i pogonima, čiji je rukovodilac profesor Slobodan Vukosavić i to je upravo laboratorija u kojoj se nalazimo sada, a u kojoj smo mi svakoga dana. Vrata naše laboratorije su širom otvorena i dobrodošao je svako ko je spreman da vredno radi, uči i da sarađuje. Ne postoji nikakva vrsta testa za ulazak u tim. Zbog toga svake godine na početku ciklusa takmičenja u tim uđe i preko 50 ljudi. Međutim, mnogi odustanu i brzo, putem prirodne selekcije, ostane konačnih 20 članova koje niko ne mora da primorava da rade i svaki ima volje da se maksimalno zalaže i da maksimalno doprinosi koliko god može. International Future Energy Challenge, odnosno IFES takmičenje, je takmičenje iz oblasti energetske elektronike koje okuplja studentske timove sa prestižnih univerziteta iz cijelog svijeta. Takmičenje se organizuje pod pokroviteljstvom najveće svetske asocijacije inženjera elektrotehnike IEEE. Ovo takmičenje predstavlja mogućnost za praktičnim radom na projektu koji obuhvata proces od istraživanja do realizacije i testiranja rešenja u realnim uslovima. Specifičnost ovog takmičenja leži u tome što se od studenata očekuje da svim aspektima pristupe u potpunosti samostalno, od ideje i realizacije do obezbeđivanja svih neophodnih sredstava kao i materijalnih resursa. Svake godine organizatori takmičenja zadaju novu temu sa svim tehničkim zahtevima koje je neophodno ispuniti. Ovogodišnja misija, odnosno zadatak, je stereo audio pojačavač klase D, snage 400 W sa dva stereo i jednim subwoofer kanalom. Prednost ovog uređaja u odnosu na konvencionalne pojačavače leži u poboljšanoj energetskoj efikasnosti, boljem kvalitetu zvuka, smanjenoj težini i boljem frekvencijskom rasponu. Pristup H-Bridges Teama leži u kompletnoj digitalnoj implementaciji koja podrazumeva smanjenu veličinu i olakšanu komunikaciju sa korisnikom. Naš tim je podeljen na tri dela. Sastoji se od hardvera, softvera i FRPR-a. Svaki član tima ima mogućnost da se pridruži nekom drugom da im malo pomogne ili slično. Dakle, nije ograničen samo isključivo na tu oblast za koju se na početku opredelio. Svake nedelje podtimovi organizuju sastanke, a takođe i postoje generalni sastanci na kojima se svi podtimovi sastaju i tada razgovaramo o bitnim temama. Pored toga, postoji platforma preko koje komuniciramo. Naš tim svakog dana vredno radi u ovoj laboratoriji na daljem razvoju prototipa. Trenutno je u toku odabir komponenata za novi prototip. Glavna razlika jeste što ćemo koristiti galium nitrid tranzistore, takozvane GaN tranzistore, koje imaju znatno bolje performanse od onih koje smo do sada koristili. Samim tim će ceo prototip imati znatno bolje performanse. Mnogo nam znači podrška starijih članova koji su se ranijih godina takmičili i naravno znanje i iskustvo koje sa nama deli Aleksandar Milić koji je već godinama mentor našeg tima i svakoj generaciji pomaže da izvuče ono najbolje iz sebe. Uspeh našeg tima leži upravo u kvalitetnim ljudima i u znanju koje se prenosi s kolena na koleno. S obzirom na to da se ugledamo na prethodne generacije, od kojih je svaka ostvarila sjajan uspeh i od nas se očekuje da ove godine postignemo odličan rezultat, na nama je da damo sve od sebe kako bi to i ostvarili i kako bi ispunili očekivanja koje su postavljene ispred nas.
Sva ova takmičenja i slične aktivnosti predstavljaju priliku da studenti prošire i primene svoje znanje stečeno na fakultetu. Pored samog akademskog usavršavanja, jako je bitan trud i rad koje studenti ulože, jer se kroz taj trud i rad stiču brojne dobre sposobnosti koje će studentima kasnije biti neophodne za buduću karijeru. S obzirom da se naš fakultet smatra jednim od zahtevnijih fakulteta sa univerziteta u Beogradu, studentke neretko na fakultetu traže mogućnost za druženje i za stizanje novih znanja van samih kurseva koje se predaju na fakultetu. Dakle, mi kroz rad na ovaj tim, osim što stičemo iskustvo koje će nam biti neophodno za kasniju karijeru i koje nam donosi akademsko i profesionalno usavršavanje, stičemo i prijatelje i na taj način gledamo fakultet iz drugog ugla. Pored same mogućnosti da studenti u okviru ovog tima i takmičenja steknu dodatno iskustvo, takođe naša misija je i da pokažemo javnosti kao i mlađim studentima i generacijama da srpski studenti su i dalje u mogućnosti da prekose zahtevima svetskim i da se takmiče ispred timova iz cijelog svijeta. Svake godine organizatori takmičenja daju zadatak novi. Ove godine to je bio audio stereo pojačavač, sledeće godine će biti neki drugi, tako da ideja nije naša, ali naša ideja je način na koji mi to izrađujemo, koji je uglavnom inovativan. U februaru ove godine u Los Angelesu smo učestvovali na polufinalu. S obzirom da smo prošli dalje, očekuje nas finale u julu u Teksasu ove godine.